Klimatske promjene i vremenski ekstremi su sve češće u našem području. Svjedoci smo promjena količine i rasporeda padavina tokom godine, kraćih pojava jačih padavina kao i dužih sušnih perioda. Da li BiH 9 godina nakon velikih poplava 2014. ima sistem upravljanja rizikom od poplava i koliko se ulaže u unapređenje i usklađivanje zakonodavstva sa evropskim u ovom sektoru? Nacrti planova upravljanja rizikom od poplava izrađeni su uz podršku Evropske unije za šestogodišnji period od 2024. do 2029. godine. U skladu su sa direktivom o vodama, čime se ova oblast usaglašava sa standardima Evropske unije. U praksi taj plan znači da smo na teritoriji cijele Republike Srpske u potpunosti utvrdili područja koje je potrebno braniti, posložili smo u potpunosti prioritete kojim redom je potrebno nadograđivati ili graditi nove objekte. Utvrdili smo i da lokalne zajednice same mogu da imaju uvid sa aspekta njihovog urbanističkog planiranja gdje ne trebaju raditi, gdje mogu raditi. Pripremljeno je 5 pojedinačnih i jedan krovni plan upravljanja rizikom od poplava. 3 pojedinačna se odnose na sliv reke Save, od kojih su 2 entitetska, a treći je za Brčko distrikt. U Republici Srpskoj plan nije završen, što bi nadležne institucije trebale finalizirati u narednom periodu. Učešće u mehanizmu civilne zaštite Evropske unije, čiji je Bosna i Hercegovina član od 2022. godine, veoma je unaprijedilo spremnost, obučenost i opremljenost jedinica za akcije spašavanja i zaštite. Evropski mehanizam jeste i uspostavljanje standarda, što znači uspostavljanje standarda u kvalitetu obuke, u kvalitetu opremu, u kvalitetu angažovanja svih jedinica i sve ono što smo mi uradili u pripremnom periodu i uradili kroz proveru na vežbama, mi to pokazujemo i u odgovoru, nevezano da li se radi odgovor na teritoriju Republike Srpske ili van Republike Srpske. Lokalne uprave bi trebale izdvajati 2% budžetskih sredstava za civilnu zaštitu. I ono gdje će nama biti fokus u narednom periodu jeste svakako obuka i opremanje jedinica lokalne samouprave. U funkciji sistema civilne odbrane posebnu ulogu ima hidrometeorološka služba. Hidrometeorološki zavod ima primarnu ulogu u izdavanju upozorenja uslijed pojave lokalnih nepogoda i vremenskih nepogoda, jer smo mi u stvari prva institucija koja predviđa pojavu ovakvih nepogoda i putem svojih vanrednih biltena upozorava. Sistem predviđanja i ranog upozoravanja na slivu rijeke Save je funkcionalan od polovine 2016. godine, kada je pokrenut uz podršku Svjetske banke, a finansiran je sredstvima Regionalnog investicionog okvira za Zapadni Balkan.